Ove godine 64.747 učenika osmog razreda u petak i subotu, 24. i 25. marta, polagaće probnu malu maturu. U našoj školi u petak biće probna završna probna matura za iz matematike. Probni završni ispit počinje u 12 časova, a u subotu 25. marta će biti probni završni iz srpskog jezika u 9 časova i u 11.30 biće probni završni ispit iz izbornih predmeta. To su predmeti iz prirodnih i društvenih nauka koje su izabrali učenici po svojoj želji. Za razliku od prethodnih godina kada su osmaci pored testa iz matematike i srpskog, odnosno maternjeg jezika, rešavali kao treći kombinovani test, ove godine kombinovanog testa nema, već su se osmaci opredelili za jedan predmet. U osnovnoj školi Popinski borci najveći broj učenika izabrao je biologiju, 37 za geografiju, 19 za hemiju, 3 za fiziku i 2 za istoriju. Rezultati probnog završnog ispita neće biti objavljivani na sajtu. Probni završni ispit će se analizirati na redovnim časovima. Predmetni nastavnici će sa decom na časovima analizirati postignuće učenika na probnom završnom i tada će se videti rezultati i nastavnici i učenici će znati koju oblast treba poboljšati i malo više obratiti pažnju na pojedine nastavne teme iz različitih predmeta. Probna mala matura biće organizovana po identičnom sistemu kao i završni ispit. 126 osmaka u fiskulturnoj sali u petak od 12 časova polagaće test iz matematike. Sutradan u 9 ujutru je test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, a u 11 časova test iz izbornog predmeta. Iz osnovne škole Popinski borci podsjećaju roditelje i učenike da će u petak biti redovne nastave, s tim što će časovi u prepodnevnoj smeni biti skraćeni.